U posljednjih 10 godina u Pirotu je zamijenjena skoro trećina vodovodne mreže u dužini od oko 40 km. Uprkos lošim vremenskim uslovima, vodovodna mreža je u potpunosti zamijenjena u Svetogorskoj i u ulici Kraljevića Marka, da bi bilo omogućeno nesmetano asfaltiranje ovih ulica, kaže direktor vodovoda Zoran Nikolić. Do kraja godine vodovodna mreža će biti zamijenjena i u ostalim ulicama koje su u planu javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta za asfaltiranje. U narednom periodu investicije će biti usmerene ka selima. Već danas smo krenuli sa novom investicijom Vojvode Momčila, to je krak ulice u selu Gnjilan, tamo menjamo vodovodnu mrežu, dužina je nekde oko 120 metara, imamo još jedan sokak u selu Gnjilan koji ćemo veoma brzo krenuti da radimo. Čekaju nas dva sokaka u selu Mali Jovanovac, zatim 250 metara zamene vodovodne mreže u selu Trnjana. I to bi bio neki kratkoročni plan, a ono što nas čeka do kraja godine, to je još više posla. Rebalansom budžeta izdvojeno je oko 80 miliona dinara za asfaltiranje ulica u kojima će prethodno vodovod zameniti vodovodnu mrežu. Nikolić ističe da je neophodno više od godinu dana pripreme za priključenje nekog sela na vodovodnu mrežu, što je slučaj sa selom Srećkovac. Čak 23 sela su u sistemu vodovoda, kaže Nikolić i dodaje da se u Jalbotini radi na istražnoj bušotini. Takav jedan proces košta oko 2 miliona dinara. Ovo će biti jedan veliki izazov za ovu našu firmu, da stignemo da sve to uradimo, a ja se nadam da ćemo tom izazovu uspješno odgovoriti. Ovo ističem samo da vidite koliki je obim ovog posla koji radimo, da sav novac koji dođe uglavnom ide za investicije, naravno osim onog pokrića osnovnih troškova, to je pre svega gorivo i električna energija. Električna energija nam je u ovom trenutku najveći problem, jer su ti iznosi ogromni i najveći deo novca ode na kraju krajeva za podmirivanje tih potreba. Ali opet, evo, osnovni novac i za investicije, znači sve ovo o čemu govorim nije iz budžeta grada Pirota, iako je to na neki način ista kasta, ista priča, ali mi moramo iz naplate vode sve ove investicije da uradimo i da na kraju krajeva da završimo. Nikolić najavljuje i rekonstrukciju česme na Guševici koja bi trebalo da bude završena do jeseni.